أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والصلوات الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، صدق الله العظيم. قال زهر الله جل شأنه بفضل غسل رسول سيدنا صلى الله عليه وسلم وصحبه محمد عليه السلام. Neka Allah vam milost i oprost na njegovu vodnicu, ashabi, sve vjernike do sudnjega dana. Amin. Večeras ćemo govoriti malo o jednim temama koje su inače poznate, međutim koje ćemo govoriti i objasniti sa drugoga ugla, to jeste unutrašnja dimenzija abdesta. Vama je jasno kako se uzima abdest, šta to kvari abdest i koje su te stvari koje čuvaju abdest i tako dalje. Međutim, lijepo je da progovorimo par riječi kako abdest treba da utiče na našu dušu. Kako abdest treba da utiče na naše razmišljanje. Kako abdest treba da utiče, recimo, na naš govor. Veoma je to interesantno da pokušamo objasniti suštinu abdesta. Vidite, abdest je prije svega jedna svjetlost kojom se obasjava naša duša, čišćenje grijeha, jačanje imana. I abdest ima svoje unutrašnje dimenzije, to je jedno više dimenzionalno čišćenje duše. Pazite, Muhammed s.a.v. u hadisima koje se bilježe kod imama muslima, kaže ovako: kada musliman pristupi svome abdestu i opere lice, zajedno sa vodom s lica mu spadaju i grijesi koje je zaradio svojim očima. Kada ruke opere zajedno sa vodom koja pada između njegovih prstiju, jelda, padaju i grijesi koje je zaradio. Kada pere noge zajedno sa vodom koja spada sa njegovih nožnih prstiju, jelda, spadaju i grijesi koje je zaradio vodeći. Kaže, da bi upotpunjujući abdest ostao čist bez grijeha. To znači, kada upotpuni abdest sa svim svojim farzovima i sunetima, čovjek kada bilo sa kojega dijela tijela, padaju kapljice, tako i spadaju grijesi. Tako da naša duša treba da prihvati abdest kao jedno sredstvo, ne samo pranja za namaz ili za čitanje Kur'ana, već kao sredstvo čišćenja i ispiranja naših grijehova, nakon čega nam bude duša lakša i rasterećenija od griješenja. Vidite, jedan od islamskih učenjaka je molio Allaha dželešanu da vidi kako to padaju grijesi i odmah. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala dao taj keramet, dao mu je tu počast, da vidi kako padaju grijesi sa dijelova tijela kada padaju i kapljice vode. Pa je onda gledao kako ljudi uzimaju abdest i kako ljudi peru svoje dijelova tijela. Prilikom abdesta je vidio da je to dosta ružno, dosta bljutavo, dosta gorko, i onda je okrenuo glavu i moli Allah subhanahu wa ta'ala da ga zaštiti, da nema taj više keramet, da to više ne vidi. Isto tako mi trebamo shvatiti da je u stvari abdest pročišćenje duše od zlobe, podlosti, zavisti, pa kaže Muhammed s.a.v. vi ćete na sudnjemu danu biti prepoznatljivi po svjetlosti pravilnog uzimanja abdesta. Zato ko od vas može, neka uveća svoj nur, neka pere dijelove tijela na koje uzima abdest više nego što je propisano. Bileži se da je Ebu Hurejre jedne prilike uzimao abdest i prao ruke do iza laktova, pa malo produžio i do ispod pazuha. Pa su ga upitali o tome zbog čega to radi. Ebu Hurejre je rekao da je Muhammed s.a.v. kazao: ukrasi vjernika će dopirati dok je dopirao abdest. Dakle, ukrasi vjernika na sudnjem danu će dopirao abdest. Mi vidimo da se ovdje spominje
kod uzimanja abdesta u hadisima nur, ili kod Buharije se bilježi u drugom hadisu da je abdest na abdest kao svjetlo na ono svjetlo koje već imate, kaže Boži poslanik. To znači da abdest osvjetljava duše, čisti naše duše. Mi čuvamo abdest sa svojim načinom razmišljanja kasnije, znači čistimo svoje misli od laži, prevara, smicalice, nakon što smo očistili svoju dušu od podlosti, zavisti, jelda, munafikuga i tako dalje. Onda čuvamo abdest svojim jezikom, pazimo šta pričamo. I onda čuvamo abdest svojim pogledom, čuvamo abdest svojim rukama, nogama, pazimo šta radimo i gde hodimo, pa se bilježi da je Muhammed s.a.v. govorio da je abdest i štit od šeitana la'anatullahi alejh, efikasna zaštita od zla, pa kaže kada se neko od vas probudi iz sna, neka opere nos svoj tri puta, nozdrime svoje tri puta, jer šeitan spava u njegovoj nosnoj šupljini, bilježe jelda Buhari i Muslim. Vidite da unutrašnja dimenzija abdesta je mnogo bitna. Dakle, kao što rekao smo, to je nur, pazite. Kad mi očistimo svoju dušu od zlobe, kad očistimo svoje misli od zlih tih nekakvih kombinacija, smicalica, dosjetki i tako dalje, kad očistimo svoj govor, onda smo mi spremni da sa tim nurom pristupimo namazu. Onda smo mi spremni da sa tim nurom i sa tim nadanjem da će nam Allah Đelešanu oprostiti grijehe koje tište, koje pritiskaju našu dušu, jel da? Spremni smo da izgovaramo Allah Đelešanu riječ. Bilježi se sljedeći hadis kod muslima, kaže svaki od vas koji u cijelosti potpuno uzme abdest, a zatim poslije abdesta kaže ešhedu la ilaha illallah vahdehu la šerike lehu ešhedu ene Muhammeden abduhu ve resuluhu Allahumma ja'alni min at-tawabine wa ja'alni min at-tahirin. Kaže Boži poslanik, otvaraju mu se sviju osam dženetskih vrata da uđe na koja hoće. Hadis bilježi Muslim. Dakle, vidite da je abdest prije svega više dimenzionalno čišćenje duše, misli, pogleda, jačanje imana, da će Boži poslanik sve sreme prepoznati ljude, kao što stoji u brojnim hadisima, jel da, na sudnjemu danu po dijelovima tijela kako su uzimali abdest. Tako čovjek koji rasprostranjuje svoja prsa, širi svoja prsa, čovjek koji čisti svoju dušu i misli, on u stvari priprema sebe za drugu fazu koja se zove namaz. Međutim, šta ostaje kasnije sa tim što ćemo mi oprati ruke, lice, usta, nos, tako dalje, mesko, glavi, uši, vrat, noge, to je, draga braćo i cijenjene sestre, zadnje kod abdesta. To je ona fizička forma abdesta. Fizička forma abdesta. Da bude čisto tijelo, odeća i da se čovjek opere. To je zadnje kod abdesta. Bitna je ova suština. Da čovjek bude insan koji će sam sebe, svoju dušu čistiti abdestom. Zatim kad pristupi tako čist, tako svjestan, sa bistrim mislima u namazu, pa ćemo sad malo pregovoriti o unutrašnjoj dimenziji namaza. Vi znate koliko podne ima rekata, akšan, jaci i tako dalje. Međutim, koja je ta unutrašnja dimenzija namaza? Šta treba namaz da uradi od nas? Pazite, sure Ankebut u 45. ajetu uzvišeni veli Bismillahir Rahmanir Rahim: Utlu ma uhije ilajke min al-kitabi wa aqimu s-salat. Inna s-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. To u prijevodu znači: kazuj knjigu koja ti se objavljuje, jer zaista namaz odvraća od ružnih djela. I obavljanje namaza je najveća poslušnost. Inna salate tenha anil fahša'i wal munkar. Ovaj dio nas ovdje posebno interesuje kada govorimo o unutrašnjoj dimenziji prisutnosti srca i koncentraciji, jel da razmišljamo o namazu.
zaista na nas odstranjuje ružna djela, odvraća od ružnih djela, čisti ih, likvidira ih, briše ih, tako dalje. Čovjek treba u konotacijama i u značenju ovoga ajeta da shvati namaz. Znate ono, čovjek klanja 10 rekata, podne izađe vani i pitaš ga jedno čudno pitanje, šta si ti naučio tvojeg namaza? Kaže, ja ne znam, ovo prvi put čujem šta treba od namaza da se nauči. Razumijete? Od namaza se može mnogo što šta naučiti. Ta unutrašnja dimenzija namaza treba da čisti našu dušu. Kako? Jeste li vidjeli kako ponekad oni imami, arapski imami, ponekad plaču i onda? Zašto to? Jer oni ono što pruče u namazu ajeta i sura znaju prijevod. I lijepo je da znamo prijevod. Kad kažete Alhamdulillahi Rabbil Alamin u Fatihi, hvala Allahu gospodaru svih svjetova, svih svjetova u namazu. I malo razmislite o tim svjetovima, koji su to ti svjetovi? Svjetovi ljudi, svjetovi džina, svjetovi meleka, svjetovi životinja. Sjetite se na jednu srnu koja je došla da proslavi Božijeg poslanika, na panja koji je zaplakao kad Božiji poslanik nije sa njega dao hutbu, kamena u veku koji je salamio Božijeg poslanika, Junus alejhi selam kad je bio u utrobi kita na dnu mora, kad je čuo te svih izgovaranje subhanallah stanovnika mora, sve su to svjetovi. E sad ti si svijet, ljudski, i onda ima životinski, prirodni, svijet duhovnih bića, međutim, svi oni slave Allaha Dželešanu momentima kad ti slaviš. I to treba da na tvoju dušu svih vjernika ostavi jedan trag. A vidite, Allah subhanahu wa ta'ala tamo kaže u Kur'anu je povjerio emanet objavu planeti Zemlji, pa je Zemlja ustuknula, nije htjela da primi objavu, pa je primio objavu čovjek nezahvalnik. Dakle, kad klanjate, treba da znate da ste vidjeti u jednom tom veličanstvenom lancu veličanja Allaha, da i sama Zemlja Allaha subhanahu wa ta'ala veliča. I ti nad njom i iznad tebe meleci koji klanjaju. Pazite, kad je bio Muhammed sallallahu alejhi ve selleme na Mirađu, šta je vidio? Kaže, vidio sam da nema prazno mjesto. Nema prazno mjesto, nikoliko je pijedan. U drugom rivajetu nikoliko je zalakat prostora, a da nisu meleci koji stalno Allaha Dželešanu ibadet čine. I kad pručite Fatihu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, malo se prisjetite ovih svjetova. Jer kako ćete se prisjetiti? Ako znate prijevod, dakle prvi korak, ako znate prijevod, hvala Allahu gospodaru svih svjetova, pa malo znate komentara i razmišljate o tome i dozvolite da taj način čitanja Kur'ana osvijetli vašu dušu. Zašto da osvijetli vašu dušu? Bilježi se da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme u hadisima rekao, kaže, dobrovoljni namaz u kući je svjetlo i ko hoće da osvijetli svoju kuću, neka klanja dobrovoljni namaz. U drugom hadisu je rekao, osvijetlite vaše stanove ili kuće namazom i učenjem Kur'ana. Kad smo govorili o unutrašnjoj dimenziji abdesta, tu smo spomenuli nur, svjetlost. Opet ovdje kod namaza se spominje svjetlost, osvjetljavanje duše. Razumijete? Ona unutrašnja dimenzija. I čovjek kad osvjetli svoju dušu, kad svoju dušu pripremi, je onda prvo abdestom, pa onda k namazom i onda čita Kur'an. A jedna od imena Kur'ana je šta? Jedna od imena Kur'ana je, kao što kaže Imam Dželaluddin Esuyuti u svojim knjigama tamo i ostali drugi učenjaci, Kur'an ima oko 55 imena. A jedno od imena Kur'ana je nur, svjetlo. Pa kaže, Bismillahirrahmanirrahim, sura Nisa, 174. ajet, Ja ejuhen nasu, kad dža'akum burhanum min rabbikum, wa anzalnahu ilaykum nura, nuran mubina. Kaže, o ljudi, došao vam je već
dokaz od gospodara vašega. I mi vam objavljujemo nuren mubina, jasnu svjetlost. Kažu islamski učenjaci mu fesiri, ovaj ajet se odnosi na Kur'an, da je jedno od imena Kur'ana nur, svjetlost. Kad smo govorili kod abdesta, vidimo da abdest osvjetljava naše duše. Spominju se ajeti koji u sebi sadrže nur. Kad smo govorili malo čas kod namaza, spomenuli smo hadise koji govore da i namaz osvjetljuje nur. A isto tako i jedno od imena Kur'ana jeste nur. Šta to znači? To znači čovjek koji svojim namazom i svojim abdestom višedimenzionalno čisti svoju dušu, čisti svoju psihu, svoje razmišljanje, svoj jezik, svoj govor, on je spreman da prihvati da njegova prsa se rašire i da čitav Kur'an stane u njegova prsa. Iako ga ne zna, sve što će kasnije govora Allaha Đelešanu i hadisa Božjega poslanika, sve će to stanuti u njegova, jel da, njegova prsa. I trebamo da nama shvatimo kao jedno sredstvo čišćenja. Bileži se tamo kod Buharije hadisu da je Muhammed sa sredem rekao, šta mislite kad bi čovjek od vas svaki imao pored kuće rijeku u kojoj bi se kupao pet puta danas, da li bi bio nečist? A sahabi odgovoriše, ne bi. E tako, kaže, namaz pet puta briše grijehe ukoliko se čovjek bude bazio veliki grijeh. To znači da je namaz u stvari jedno čišćenje, a pogotovo namaz u mjesecu Ramazanu. To je posebna slast i draž. I čovjek dobije jedan nur na lice poslije kasnije. I vidite, i osmijeh je širi, i oči su više otvorene, i veće su vedre. I jel da čovjek je onda nastavio selam da dadne sadaku na svoj selam, na svoje ponašanje. Šta je rekao Božji poslanik sa sedeme? Kada nazovete selam, osmijehnite se, jer je taj osmijeh sadak. To znači da čovjek koji je ovako shvatio abdest, koji je ovako shvatio na nas, koji je ovako shvatio i razmišlja o učenju Kur'ana. Vidite, ashabi ne samo da su znali prijevod Kur'ana i ne samo znali da protumače značenje, već je taj Kur'an rezultirao kod njih u samom namazu. Pa se bileži tamo sure, jel da, Jusuf 86. ajet. Bismillahirrahmanirrahim. Kale inema ešku bethin wa huzni ila Allahi wa alamu min Allahi ma la ta'limu. Kaže, ja tugu svoju i jad svoj pred Allaha iznosim, a od Allaha znam ono što vi ne znate. Ovo je rekao ko? Ovo je rekao Jakub alejhi salatu vesselam. Ovo je rekao Jakub alejhi salatu vesselam. Kad je ovaj ajet ili ovaj ajet učio u namazu Omer radijallahu anhu, bilo mu je teško. I kad je došao do riječi ja tugu svoju i jad svoj pred Allaha Đelešanu iznosim, kažu, Omer je zaplakao dok je klanjao, čuli su ga u četvrtom i petom, a neki ljudi i u zadnjem satu. Šta se to dešava? To se dešava da je Omer radijallahu anhu dobro znao da u namazu razgovara sa svojim gospodarom. Jer Božji poslanik sa veselim u jednom hadisu kaže, ko obavlja namaz, on razgovara sa Allahom Đelešanu i sa melekom s njegove desne strane. I Omer radijallahu anhu je dobro znao šta te riječi znače i onda je svoju tugu i svoj jad iznosio, žalio se Allahu Đelešanu. Vidite, u suri Sad, u 29. ajetu Allah uzvišeni kaže Bismillahirrahmanirrahim, kitabun enzelnahu ilajke mubarikun liudepire ajati. Liudepiru ajati i knjiga koju ti objavljamo jeste mubarik, da bi oni o riječima njenim razmislili. Mnogo je lijepo i preporučljivo je za uticanje
na same naše duše, ona unutrašnja dimenzija namaza, da čovjek zna prijevod onoga što uči. Polako, polako da nauči prijevod onoga što uči. I još polako, polako da nauči komentar. I onda kad uči u namazu određene ajete i sure, onda će te ajete i te sure onda doživljavati. Bilježi se tamo za suru Nasr. Iza džaa nasrullahi vel fetih. Jel? Koju većinu vi znate. Pazite, šta se dešava sa surom Nasr? Božji poslanik sa sveme kad mu je objavljena ova sura, on je učio ovoj suri. I šta je rekao? Ja ću brzo umrijeti. A nigdje se u suri Nasr ne spominje niti Muhammedova smrt, niti Muhammedova bolest. A Božji poslanik je rekao, najavljena nam je smrt. Gdje je video svoju smrt? U suri En-Nasr. Ida ja En-Nasrullahi wal fath, kada Allahova pobjeda i pomoć dođe. Vraite nas jedhuluna fi dinillahi ihvađa. I ti vidiš ljude koji u Allahu vjeru ulaze grupe po grupe. Fasabbih bihamdi rabbike wastaghfir innahu kana tawwaba. Zato slavi i hvali svoga gospodara i traži oprost. On je uvijek oprost primao. Kažu učenjaci, on je vidio najviše svoje znake smrti u zadnjem ovome ajetu. Allah Dželešanuhu naređuje da povećava svoj intenzitet ibadeta, pa kaže ti slavi i hvali svoga gospodara i traži oprost. On je uvijek oprost primao. I Boži poslanik kad je dobro razmislio o ovoj suri, kad je učio namazu, rekao je, nagovješta nam je smrt. Svaki poslanik, kaže, video je u svome poslanstvu znak da će preseliti, ja sam vidio u suri Nasr. I tako je bilo, nekoliko vremena kasnije, poslije toga je Boži poslanik preselio, a sura Nasr je sura zadnja koja je objavljena kao cjelovita sura, jel da, u Kur'anu. Kad čovjek ovako shvati pravilno unutrašnju dimenziju abdesta, čišćenje duše od zlobe, ojačavanje imana, približavanje Allahu, čišćenje misli, i onda shvati da je zadnje kod abdesta da pereš ruke. Ukoliko čovjek klanja 20 godina, a isto mu je ponašanje kao prvi put, kao sad, poslije 20 godina, nije sebi dozvolio da nur abdest očisti njegovu dušu. Nije dozvolio da nur namaza očisti i njegovu dušu, i misao, i njegovu kućku atmosferu. Jer je Boži poslanik rekao, osvijetlite vaše kuće namazom i Kur'anom. Znate, draga braćo, osvijetlite. Šta to znači? Uvijek ima struje, ima nura u onoj kući gdje nema namaza, mrak je, ono ima sjenica, ali je mrak, ne poznaju se njihove duše, stalno se svađaju, stalno nesuglasice, sudaraju se, rade u semafori i tako dalje. Jadi, jadni, sve nešto nervozno, razumijete? Nema namaza, nije namaz osvjetlio, jel da, te domove, razumijete? I onda kad Kur'an ne osvijetli prsa čovjeka, čovjek uči Kur'an. Čovjek uči Kur'an, jel da? Ali slaba fajda od toga Kur'ana. Pa se bileži tamo u hadisima da je Muhammed s.a.v. među ostalom i rekao, doći će vrijeme kada će ljudi paziti na izgovore harfova kod učenja Kur'ana, a neće primati poruku koju im on daje. Dakle, u brojnim hadisima stoji ova poruka. Ljudi će mnogo učiti Kur'an, ali neće primati poruku Kur'ana. Ovaj mjesec oprosta ne kaže sami Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji govori o ovim tim nekakvim konotacijama unutrašnje dimenzije namaza, pa kaže jednom ashabu, obavezan si da često činiš seždu Allahu. Ti nikada nećeš učiniti seždu Allahu padajući ničice na tlo,
a da te Allah Đelešanu u time neće uzdići jedan stepen i pobrisati tvoj grijeh. Razumijete? I čovjek treba toga da se sjeća, toga da se nada. U drugom jednom hadisu kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kad čovjek korača prema džamiji, sa svakim podizanjem desne noge, piše mu se jedan sevap, jedna nagrada. Sa svakim podizanjem lijeve noge, briše mu se jedan grijeh. Razumijete? I čovjek treba da osjeti slast, rezultate, ukus, da iscijedi soh od namaza. Tako što će, pod broj 1, truditi se da nauči prijevod onoga što uči. Pod broj 2, da shvati poruku koju mu ti ajeti daju. Pa da razmišlja o tome. I još bolje ako nauči onda i komentar toga. Bilježi se tamo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: namasi su iskup od grijeha koji budu učinjeni između njih. Jer je uzvišeni Allah dželešanu rekao: innel hasenat yudhibne sejiat. Innel hasenat yudhibne sejiat. Zaista dobra djela poništavaju hrđava. Sure Hud, 114. ajet. A odnosi se na namaze, koji su iskup od grijeha. Čovjek se čisti od grijeha. Ne smijemo shvatiti samo namaz kao jednu obavezu, fars, da ne jelda prekoračimo koliko ima seždi, koliko ima rukua, koliko ima jelda rekata i tako dalje. Da znamo broj rekata kod namaza, to je zadnje. Da znamo da izgovaramo Kur'an po teđvidu, to je zadnje. Da peremo ruke i noge i lice kod i nogu kod abdesta i mes po glavi, to je zadnje. To je ona kuruba. A suština i unutrašnja dimenzija čišćenja kod abdesta, kod namaza i prilikom čitanja Kur'ana. Morate koristiti ovu svjetlost da osvjetlite vaše duše. Sad ću vam kazati kako je spektakularno objavljena sura Fatiha i zadnja dva ajeta surom Bekare. Bileži se u jednom hadisu u kome se kaže da je Melek Džibril Joda obavijestio Muhammed a.s. i rekao mu među ostalom. Kaže, sad su se otvorila jedna nebeska vrata koja se nijednom poslaniku nisu otvorila. I silazi Melek koji nikad nijednom poslaniku nije sišao. I Melek mu je sišao i rekao mu je: Muhammede, raduj se zbog dvije svjetlosti, dva nura. Fatihatul Kitab i završetci sure El Bekare. Zadnja dva je ta sura El Bekare, kažu islamski učenjaci. Kaže, nikad ovo dvoje nećeš proučiti, a da nećeš biti obasjan nurom. Razumijete? Kakav spektakularan način objavljivanja Fatihe i zadnja dva ajeta sure El Bekare. Ali poruka je još snažnija, još jača, još bolja. To je što Melek mu je spomenuo da će biti obasjan nurom. Šta to znači? Čovjek će imati jedan nur u svome ponašanju i shvatit će da je islam šta? Šta kaže Johann Wolfgang von Goethe, nemački mislilac, šta je to islam? Kaže, ako islam u prijevodu znači predanost Bogu, onda smo, kaže, svi mi ljudi muslimani. I onda će čovjek predat svoju dušu, svoje misli, svoj jezik na čišćenje kod abdesta, na čišćenje kod namaza, na čišćenje kod Kur'ana. Da mu Kur'an napravi to čišćenje generalno i duše i misli, razumijete? I da to čisti abdestom i da to čisti namazom. I nije je čudo što se prenosi za neke ashabe, kad bi izlazili iz džamije, izlazili bi blije do galica. Zašto? Zato što su razmišljali i shvatili i prihvatili i doživljavali, apsorbirali, konzumirali poruke koje im je Kur'an rekao dok se klanjali. Razumijete? Molim Allaha dželešanu da budemo od tih ljudi koji će čistiti svoje duše namazom,
okititi ih handoskom, ukrasiti i poboljšati učenje Kur'ana. Molim Allah za Dželešanu da ovaj mjesec Ramazan vjerujem od nas učini da budemo bolji, lakši od grijehova, da budemo vedri u našem osmjeru spram drugima, da Allah za Dželešanu raširi naša prsa, da u njih stane čitav Kur'an i ljubav za čitav umet Muhammeda. Amin.